Na jednom od najvećih sajmova u ovom delu sveta u Turskoj bit će 65 predstavnika domaće metalske industrije. Učestvovaće privrednici iz čitavog sveta, a najviše iz Evropske unije, iz zemalja bivšeg Sovjetskog saveza i sa Bliskog istoka. To je jedan ogroman sajam gde mi očekujemo svakako pozitivne rezultate, a sve ovo u svetlu izvanrednih i političkih, normalno i privrednih odnosa sa Turskom. I vi znate da ne treba tu mnogo da govorim, da je Turska jedna od 10 najrazvijenijih zemalja sveta, njihova privreda, da ima gotovo 80 miliona stanovnika i da postoji mogućnost za izuzetnu saradnju sa njima. Privredna komora Vojvodine i Vojvođanski metalski klaster potpisali su ranije sporazum o saradnji koji je sadržao akcioni plan. Ovaj zajednički nastup na sajmu u Bursi bit će kruna ove saradnje. Vojvodina Metal Klaster već nekoliko godina ima izuzetnu saradnju sa subjektima iz Turske. Mi imamo potpisane sporazume i sarađujemo sa nekoliko privrednih komora, sa nekoliko njihovih najznačajnijih klastera i mi imamo iskustvo na tom tržištu koje je već rezultiralo određenim i poslovnim ugovorima i kontaktima i sama činjenica da je od preko 150 članova, danas imamo preko 150 članova u Vojvodina Metal Klasteru, da ih ovoliko ide, to znači da su već davno uvideli korist od ovakvih susreta. Od sajma u Turskoj očekuju se veliki rezultati i mnogobrojni biznis to biznis susreti. Iz Privredne komore Vojvodine najavljuju i saradnju sa Turskom u robnoj razmeni, razmeni tehnologije i naučnih dostignuća.